dakle, kao što vam je ovako poznato nas, mi masu radimo analizu sudske prakse kada su pitanje krivična djela korupcije, prvenstveno da bismo otkrili, evo kako možete vidjeti iz ovoga naslova, šta se krije iza zvanične statistike koju je pravosuđe servira i koje, za koju je ocjenjeno sa svih, rekao bih, relevantnih adresa, da ona nije pouzdana i da ne prikazuje stvarno stanje kada je pitanje, kada su pitanje rezultati pravosuđa u ovoj oblasti. Period koji smo izučavali, kako kažem, i koji je bio predmet interesovanja je od 2013. do 2018. godine. U tom dakle, dijelu smo istraživali ko je sve bio optužen za korupciju, koji je nivo korupcije, dakle koliko je presuda prenesena bilo za ono što se naziva visoka korupcija, koliko osuđenih priznaje krivicu, odnosno koliki je udio presuda zanešenih na osnovu sporazuma o priznanju krivice, zatim kaznena politika, kolike su bile te kazne onima koji priznaju korupciju, a kolike su kazne bile licima kojima je suđeno u redovnom postupku. I na kraju, koliko je funkcionera osuđeno za korupciju i na kolike je kazne, što je posebno bitno da bismo stekli pravu sliku o tome koliko je visoka korupcija bila predmet interesovanja tužilaštva i suda. Na sljedećem grafiku možete da vidite, dakle, u periodu od 2013. godine koliko je bilo optuženih lica za korupciju, odnosno koliko je vođeno postupaka, i ono što je ključni zaključak jeste da se smanjuje broj optuženih lica za korupciju od 2013. godine pa do ove 2018. godine. Zaključak sljedeći, koji je, ja bih rekao, više problematičan od ovoga prvog, jeste da su rijetki postupci protiv javnih funkcionera. Dakle, veoma se rijetko vode postupci protiv javnih funkcionera, bilo na državnom, bilo na lokalnom nivou, i ako bismo izuzeli slučaje tzv. Budenske grupe sa kojima ste svi upoznati, čini se da bi bili rezultati ravni skoro nulu. Dakle, na ovom grafiku možete da vidite koliko je osuđeno državnih i lokalnih funkcionera, odnosno ukupno javnih funkcionera, koliko je bilo optuženih državnih službenika, koliko je bilo optuženih lica iz oblasti velike i srednje privrede i koliko iz male privrede. U svim godinama reklo bi se da je najveći broj optuženih bilo privrednika i državnih službenika. Na sljedećem grafiku možete da vidite koliki je procenat oslobađajućih, odbijućih i osuđujućih presuda u ovom periodu koje su donešene. Ovaj grafik, ovaj podatak možda i najbolje pokazuje kakvi su stvarni rezultati specijalnog tužilaštva koje je nadležno da krivično goni korupciju. Dakle, osuđujućih presuda je bilo 44%, što govori da je manje od polovine krivičnih dijela tužilaštvo uspjelo da dokaže. Više od pola krivičnih dijela korupcije završeno je neuspješno s aspekta rada tužilaštva. Dakle, 41% oslobađajućih presuda koje su donešene u slučajima kada je tužilaštvo nekome stavilo na teret nešto što nije krivično djelo ili kada nije moglo da dokaže krivično djelo korupcije za koje je nekoga optužilo. I 15% odbijajućih presuda koje se donose kada u najvećem broju slučaja kada nastupi zastarelost krivičnog gonjenja ili kada državni tužilac tokom postupka odustane od gonjenja. Dakle, bilo koji od ovih slučaja da je u pitanju, on se mora pripisati odgovornost tužilaštva i mora se zaključiti da je to neuspjeh optužbe jer ono nije završeno osuđujućom presudom. Na sljedećem grafiku vidite po godinama, dakle, koliko je bilo tih presuda donešenih za krivična djela korupcije. Pa tako možete odmah primijetiti da je 2013. godine je bilo najviše tih presuda i da se taj broj postepeno smanjivao do 2017. i ove godine 2018. uz rezervu da ona je to još nije završena kada smo imali samo dva slučajeva, ali 2017. i 2018. je najmanji broj presuda za korupciju. Crveno vidite da su označene osuđujuće presude koje su, ponavljam, najvažnije sa aspekta ocjene uspješnosti rada tužilaštva i suda u suzbijanju korupcije, i vidite da je njihov broj
da se njihov broj uglavnom smanjuje. Jedino 2016. godina je ta koja pokazuje taj porast, ali opet moram reći, taj porast je rezultat isključivo procesuiranja bugarske kriminalne grupe i presuda donešenih na osnovu sporazuma tužilaštva i optuženih, o čemu će kasnije biti malo više riječi o tome na koji način su ti sporazumi sklapani i kako su dogovarane kasnije. Na sljedećem grafiku vidimo koliko je u posljednjih 5 godina bilo osuđenih lica, dakle, prema strukturi, dakle, optuženih. I možete da vidite, dakle, da je u posljednjih 5 godina donešeno 6 osuđujućih presuda za 5 državnih funkcionera. Dakle, to je ono što bi trebalo da bude ta korupcija na visokom nivou. Dakle, kad govorimo o državnim funkcionerima, mislimo o javnim funkcionerima na najvišem državnom nivou. Pored njih postoje ovi javni funkcioneri na lokalnom nivou, lokalni funkcioneri takozvani, i vidite da je njihovo učešće, tako kažem, u osuđujućim presudama veoma malo. I opet kažem, dakle, državni funkcioneri osuđeni su 2016. i 2017. godine i uglavnom najveći dio tih presuda odnosi se, opet ponavljam, na bugarsku grupu, na bugarsku kriminalnu grupu na čelu sa Svetozarom Marićem. Na sljedećem grafiku vidite kakve su te vrste presuda u odnosu na ovu visoku, takozvanu veliku korupciju. One činjenice da ima veliki broj osuđujućih presuda. Na prvom grafiku vidite koje je učešće osuđujućih presuda, oslobađajućih i odbijajućih. Kada su pitanje, dakle, visoka korupcija. Sljedeći grafikon pokazuje ono što je možda, rekao bih, najinteresantnije, kakva je kazna politike, kakva je kazna sudova kada je u pitanju reakcija na kriminalitet visoke korupcije. U posljednjih 5 godina donešeno je, kao što sam rekao, 6 osuđujućih presuda za 5 državnih funkcionera, dakle javnih funkcionera, na najvišem nivou, i ono što je interesantno jeste da su svima njima izrečene minimalne kazne ili kazne ispod zakonskog minimuma. Dakle, čini mi se da je bio samo jedan slučaj u kome je ta kazna bila na granici zakonskog minimuma, a u svim ostalim slučajima bili su kazne ispod zakonskog minimuma. Da vam to malo bliže pojasnim, uglavnom se radilo o krivičnim djelima zloupotrebe službenog položaja. Za najteži oblik tog krivičnog djela propisana je kazna od 2 godine zatvora do 12 godina zatvora. U svim slučajevima, dakle, osim u jednom, kada je bila dogovorena kazna i izrečena kazna od 2 godine, bile su kazne ispod 2 godine zatvora, što čini mi se najbolje pokazuje odnos pravosuđa prema suzbijanju korupcije i što na najbolji način šalje poruku, rekao bih, od strane tužilaštva i sudova optuženim licima, a i svim onim drugima koji imaju tu namjeru i imaju priliku da se bave visokom korupcijom, koliko se ta korupcija isplati. Dakle, radilo se, moram reći, o slučajima gdje je državni budžet oštećen za desetine miliona eura, a u tom slučaju izricane su kazne koje su ispod zakonskog minimuma. I opet kažem, čini se da je najbolji način tužilaštvo i sudovi da su slali poruku tim licima i drugim koliko se isplati baviti korupcijom u Crnoj Gori. Korupciju na visokom nivou. Dakle, ponavljam, državnih funkcionera je najmanje, lokalnih funkcionera također. Ono koje je najviše kažnjava, možete da vidite iz grafikona, državni službenici i privrednici. Na sljedećem grafikonu možete da vidite koliko je često bilo zaključenje sporazuma o priznanju krivice, odnosno koliko su optuženi često priznavali korupciju. Sporazum je o priznanju krivice za korupciju na visokom nivou mogli su se zaključiti od 2015. godine, kada je izmijenjen zakon o krivičnom postupku, koji je omogućio da se i za najteža krivična djela, ne samo korupcije, ali i korupcije, može zaključiti sporazum o priznanju krivice. Ono što je
jako interesantno jeste da, da prije toga tužilaštvo ovaj institut nije koristilo, dakle, kada se, kada je istraživalo i kada je dokazivalo korupciju. Međutim, 2015. godine, kada je izmijenjen ovaj zakon, počinu masovna primjena sporazuma o priznanju krivice za krivična djela visoke korupcije. Pa odmah, rekao bih, nakon donošenja izmjena zakona, počelo je zaključenje sporazuma sa Svetozarom Marovićem i sa ostalim članovima bugarske kriminalne grupe. Na grafikonu možete da vidite, dakle, do 2016. godine svi postupci za korupciju završavani su u takozvanom redovnom postupku, nije bilo zaključenih sporazuma. 2016. godine imate značajno više presuda donešenih na osnovu sporazuma. 2017. također ima veći broj presuda donešenih na osnovu sporazuma. I to je ono što pokazuje, rekao bih, i sumnjivim stvarne razloge zbog čega je taj zakon izmijenjen, jer način na koji je on neposredno primijenjen, a svi znate kakva je bila ta, kako su bili ti sporazumi, kakva je bila kaznena politika, posebno u slučaju Svetozara Marovića, a i drugih lica iz bugarske kriminalne grupe. Dakle, način na koji je taj sporazum primijenjen u praksi ukazuje i sumnju eventualno zbog čega je ta izmjena donešena tada i zbog čega je tužilaštvo masovno krenulo u primjenu sporazuma o priznanju krivice. Na ovom grafiku sljedećem vidite, dakle, od 2016. godine kada su počeli zaključuju ti sporazumi, ko je sve potpisivao sporazume. Dakle, najčešće su potpisivali predstavnici privrede, velike i srednje, kao i lokalni funkcioneri. Sljedeći grafikon pokazuje ovo što sam vam ranije govorio, dakle što sam ranije pomenuo, kakva je kaznena politika tužilaštva, a i suda koje je odlučivalo sporazum na koje je tužilaštvo zaključivalo. Dakle, u redovnom postupku imali ste šest slučajeva da je izrečena kazna iznad minimuma, na granici minimuma 23, i 31 ispod propisanog minimuma. I ovaj podatak govori da je kaznena politika sudova izuzetno blaga kada je u pitanju korupcije. Jer imate najveći broj slučajeva i u redovnom postupku kada se podrazumijeva da tužilaštvo raspolaže sa svim dokazima da bez problema dokaže korupciju, imate najveći broj slučajeva da se izriču kazne ispod zakonskog minimuma. Kada su u pitanju sporazumi, dakle, imate... Kada su u pitanju sporazumi, imate također veći broj slučajeva gdje je kazna na granici minimuma, a veoma blizu je taj broj koji je ispod minimuma. Ono što je posebno problematično jeste da u slučaju priključenja sporazuma i donešenih presuda po tom osnovu nemate ni jedan jedini slučaj da je kazna makar jedan mjesec bila iznad zakona propisana. Dakle, ovo je na kraju da možete, dakle, zaključiti, možete da vidite da se pravosnažne presude, na koji način se pravosnažne presude mogu pretraživati, dakle, na koji način možete doći do podataka koji se interesuju kada je u pitanju sudske presude, rezultati tužilaštva i sudova u suzbijanju korupcije. Dakle, možete pretraživati presude po imenima optuženim ili po poznatim aferama, kategorijama optuženim u nivou korupcije, vrstama presuda, izrečenim kaznama i jako je bitno ovo na kraju što možete istraživati prema sudu i imenima sudija koje su donijeli određene presude, jer tu ima određenih slučajeva koji ukazuju sumnju da se pojedinim sudijama izgleda određeni slučajevi korupcije redom dodjeljuju, posebno u višem sudu imate slučajeve da jedan sudija odlučuje u značajnom broju predmeta, što bi bilo gotovo nemoguće da se stvarno poštuje princip slučajne dodjele predmeta u tom sudu. Hvala. Vidjeli ste podatke,
tri godine nakon izbora glavnog specijalnog tužioca gospodina Milivoja Katnića vidimo da su rezultati tužilaštva poražavajući kad je pitanje borbe protiv korupcije, pogotovo korupcije na visokom nivou. Stiče se utisak da se sva korupcija u privatizaciji, u građevini, u bilo kojoj oblasti svela na Svetozara Marovića i na jednu kriminalnu grupu, a kad je recimo u pitanju slučaja Telekom, tužilaštvo nije optužnicu ni više. Dakle, očigledno je da se korupcija vodi selektivno, vidimo da se smanjuje i broj lica koja su optužena i broj lica koja su osuđena, vidimo da tužilaštvo ima vrlo loše rezultate kada je u pitanju dokazivanja korupcije i vidimo svakako da primjenjuje sporazumni na način koji obesmišljava borbu protiv korupcije. Međutim, ono što ne vidimo, a što nam je vrhovni državni tužilac gospodin Milica Stanković obećao kada je stupio na funkciju, to je odgovornost u tužilaštvu. Odgovornost za greške u slučaju Makarić i Šalić, odgovornost za ovakve katastrofalne rezultate kada je u pitanju procesuiranja korupcije se svela na jednog jedinog državnog tužioca koji je u poslednje tri godine procesuiranju disciplinskog postupka. Ja ću vas podsjetiti da je gospodin Milica Stanković kada je izabran na poziciju vrhovnog državnog tužioca rekao da će jedno od njegovih prioriteta u radu biti upravo da obezbedi odgovornost u samom tužilaštvu. Od toga smo, kao što kažem, po zvaničnim podacima vidjeli samo jedan jedini slučaj jednog jedinog tužioca koji je za tri godine disciplinski odgovarao. Kada je u pitanju sudstvo, vidimo da je prilično loša, da ne kažem katastrofalna kaznena politika, koja se na neki način može opisati u dvije maksime. Prva je, što više kradeš, da bit ćeš manju kaznu. A druga je, što si na većoj funkciji, to će sankcije biti blaža. Dakle, vrlo konkretni slučajevi pokazuju da ona lica koja su na visokim funkcijama, koja su oštetila državni budžet ne za nekoliko desetina miliona eura, su dobila blaže kazne nego ona lica koja su se bavila takozvanom administrativnom korupcijom i gdje je šteta ispod 100.000 eura u nekim iznosima, u nekim slučajima čak i znatno manji iznos. Znači, kaznena politika pravosuđa direktno podstiče visoku korupciju i direktno poručuje visokim javnim funkcionerima da se korupcija isplati, a pogotovo što više oštete državni budžet, to će suštinski kazna za njih biti manja. Kada je u pitanju odgovornost sudija za takvu politiku kaznenu, mi smo vidjeli posljednje tri godine da su donešani samo dva slučaja, odnosno da su rođena samo dva disciplinska postupka protiv sudija i to dva disciplinska postupka u slučajima kada su sudije kasnila se izricanje, odnosno pisanje presuda. Vi znate kolika je ažurnost pravosuđa, statistički podaci samog pravosuđa to pokazuju i očigledno je da je u pitanju jedna čista selektivnost i neka vrsta obračuna sa te dvoje sudija, a ne suštinski sprovođenje zakona u dijelu odgovornosti pravosuđa. I ne samo što sudstvo i tužilaštvo, odnosno sudski i tužilački savjet ne čine ništa ozbiljnije po pitanju odgovornosti pravosuđa, već ulažu napore da od javnosti skriju podatke koji bi javnosti omogućili da poziva pravosuđa na odgovornost. Tako recimo, kada su u pitanju sudske presude, ogroman broj podataka koji su ključni za analizu sudskih presuda je tajan po takozvanom uputstvu o anonimizaciji predmeta koje je donio Vrhovni sud. To uputstvo podrazumijeva da čak i u onim predmetima u kojima mediji izvještavaju se tih postupaka, skrivaju se imena optuženih. E sad zamislite jedan slučaj organizovanog kriminala gdje imate po 30-40 optuženih, gdje vam daju inicijale, ljudi su zovu isto i prezivaju isto, su već jeli prema tim inicijalima i vi imate po 2-3 stranice samo inicijala, bez ikakve informacije. Vi ne možete da vidite šta se desilo sa kojim optuženim. Ne samo inicijale, kad su u pitanju imena optuženih, nego recimo također inicijale kada su u pitanju kompanije koje su koristili za izvršenje krivičnih djela, kada su u pitanju zemlje odakle su recimo švercovali narkotike, kada su u pitanju brodovi, na primjer, koji su koristani za šverc narkotika, sve je to se preveno od javnosti. Čak imamo jednu apsurdnu situaciju da se kriju i podaci o tome recimo koje institucije su oštećene, pa nemate recimo opštinu Klan nego opštinu P ili opštinu B. Kako je to pitanje ličnih prava, odnosno prava na privatnost jedne opštine ili jedne institucije, da vi sakrijete njeno ime, da sakrijete koja institucija je oštećena. Dalje, u tim presudama kriju se i podaci o tome kolike su bile štete po državu, odnosno po bilo koga u samome postupku. Vi onda ne možete da vidite za koliku štetu je neko osuđen i ne možete da shvatite da li je ta kazna koja mu je dosuđena zaista i realna. Međutim, čak smo imali i nevjerovatne slučaje da su u pojedinim predmetima u presudama Vrhovnog suda, odnosno u zahtjevima za vanredno preispitivanje sudskih presuda, dakle, da su u Vrhovnom sudu krili podatke o tome kolika je izrečena kazna
osuđeni za korupciju. Ti podaci su izbrisani iz presuda sa obrazloženjem da je u pitanju anonimizacije. I ono što je vrlo interesantno, i to je krajnje selektivno, dakle primijetili smo da je recimo takva presuda donijeta od strane Vrhovnog suda, baš u slučaju njihovih kolega, odnosno njihovo kolegije predsjednika suda na Cetinju, kada je Vrhovni sud s tom svojom odlukom ublažio kaznu. To smo vidjeli zahvaljujući onome što su o tome pisali mediji, a ne zahvaljujući tome što smo to mogli pročitati u presudi, jer je iz presude to izbrisano i cenzurisano od strane Vrhovnog suda. Dakle, da se tako nešto više ne bi dešavalo, ono što smo mi pokušali da uradimo zahvaljujući podršci Europske unije, je da prikupimo sve presude, pravosnažne presude za korupciju, koje su u nadležnosti specijalnog tužilaštva, odnosno više, dakle, apelacionog i Vrhovnog suda, da sve te presude stavimo na naš sajt, da svako može te presude da pretraži, a ne da po sajtovima sudova provodi dane i dane i da i dalje ne može dobiti podatke o osnovi i slučaju ukoliko ne zna tačne broje presuda. Dakle, ono što smo također pokušali da uradimo, to je i da objasnimo, odnosno da na neki način omogućimo svakom da vidi šta se nalazi iza sudske statistike, ko su ta lica, ukoliko smo mogli da dođemo do imena, da dominantno je li izmeni, ukoliko smo mogli da dođemo do imena, stavili smo imena u presude. Međutim, i ono što smo uradili, to je također neka vrsta klasifikacije po tome koja je to vrsta optuženih, jesu li to državni funkcioneri, jesu li to lokalni funkcioneri, jesu li to građani, jesu to policajci. Dakle, o tome mi pričamo kada pričamo o korupciji i šta se nalazi suštinski iza te statistike. I treća stvar je pitanje nivoa korupcije. Dakle, vidjeli ste, statistički podaci to pokazuju, čak i kada su gonjeni lokalni funkcioneri, ta šteta je bila mala, čak i kada su gonjeni privrednici, ta šteta je bila mala, imamo mali broj slučajeva velike korupcije. Ono što bih ja voljela da vam pokažem sada je da vidite kako to izgleda. Jedan od razloga zašto smo ovo radili, da vam kažem, je i zbog vas, odnosno novinara, znači, jer želimo na neki način da vam pomognemo, da možete sami da dođete do tih presuda bez toga da pokušavate, vrlo često bezuspješno, da na sajtu sudova dođete do informacija o tim predmetima. Dakle, evo da ću vam samo primjer, znači na našem sajtu, u dijelu koji se odnosi na pravosuđe nalazi se prvo kompletna baza podataka, znači svih pravosnažnih presuda donesenih od 2013. do 2018. godine. I evo, na primjer, ovdje, na ovome primjeru ću vam pokazati, znači, kako izgleda to kada je u pitanju, kada su u pitanju državni funkcioneri, evo recimo koliko je javnih funkcionera osuđeno, odnosno kakve su kazne. Dakle, direktno tu možete da vidite, na primjer, evo u 2017. godini tri državna funkcionera su osuđene, uđete i vidite presude. Ne znam koliko ovdje dobro to vidite. Dakle, vidite i prvostepene i drugostepene presude. Ovo su podaci, ponavljam ponovo, samo o pravosnažnim slučajevima. I evo, baš ću vam ovdje na ovome slučaju pokazati ono što sam vam pominjala ranije. Evo ga je Goran Vrbica, predsjednik Osnovnog suda Cetinje. Evo ćemo skinuti odavde. Znači, ovdje možete vidjeti osnovne podatke o predmetu i svakako da skinete i samu presudu. Znači, evo, pogledajte ovdje. Znači, to je slučaj protiv GB, je li Gorana Vrbice, i vidite, kaže Vrhovni sud Crne Gore, kaže osuđujući na kaznu u trajanju od 3 godine i 3 mjeseci. Eto tako izgleda transparentnost naše pravosuđe. Pored toga, možete i sami pretraživati, dakle, ove slučajeve po različitim kriterijumima po kojima vi to odredite, primjera radi. Možete po imenu sudije, evo uzet ćemo sudiju koji govori sudi korupciju, evo recimo Savić, da vidimo šta je sve sudio, sudija Boris Savić recimo. Evo vidite dolje šta su sve predmeti koje je sudio Boris Savić, koji su korupcija. Dakle, možete po imenu sudije, po imenima sudija, možete po optuženim licima, kažem kada su nam imena poznate uglavnom u velikim slučajevima, po kategoriji lica, po članu, da li je to zloupotreba službenog položaja ili koje je krivično djelo itd. Znači, možete kombinovati više od kriterijuma da dobijete preciznije podatke. Tu se nalaze sve pravosnažne presude koje smo preuzeli sa kartela sudova i klasifikovali ih, stavili smo tu poseban software. Podsjetit ću vas, za pravosudni informacioni sistem PRIS do sada je potrošeno 10 miliona eura, i pođite na sajt sudova pa pogledajte šta javnost može da vidi iz toga PRIS-a. Ovaj naš software je bio neuporedivo skromniji, ali mi ćemo se potruditi da građani u narednom periodu omogućimo da imaju pristup podacima i o presudama za korupciju, a nadam se brzo i u presudama za organizovani kriminal i pranje novca. Koliko imate nekih pitanja, možda da li smo vam previše podataka, pa u redu. Ako budete imali nekih pitanja, slobodno da se javite, ja vam predlažem, mislim da vam može biti vrlo interesantno da pogledate, recimo, imate posebno ovaj dio za kaznenu politiku. Odakle, direktno možete da uđete u presude, možete da vidite, recimo, ako vam bude interesantno za neke vaše priče u narednom periodu, recimo,
jer direktno odatak možete da uđete da vidite ko je osuđen na te neke ozbiljnije kazne i zašto. Evo ovdje možete da vidite recimo ko je to dobio kaznu iznad minimuma, ispod minimuma, znači ili izaberete ove koje su dobili iznad minimuma i da pogledate ko je to dobio kaznu veću od Svetozara Marović recimo. I koliko je oštetio državu u odnosu na Svetozara Marovića recimo ili bilo koga drugoga ko je dobio kaznu minimalnu ili ispod minimalnu. U redu, hvala vam. Hvala još jednom što ste došli. Hvala.